Ćao svima, moje ime je Anna England, odnosno ovaj kanal se tako zove i upravo sam došla na ideju da vas uputim na to kako da se zaposlite u inozemstvu ako zbilja ne poznajete nikoga nigdje, a želite nekamo otići. Način za to je ako vam je prihvatljivo da radite posao čuvanja djece jedno vrijeme. Dakle, vrlo jednostavno možete naći na internetu oglase. Stranica preko koje sam ja našla svoj prvi posao je bila Great Au Pair. Ja ću vam ostaviti link dolje u opisu videa. Jako želim snimiti ovaj video zato što znam da neko od vas će slijedeći te korake koje ću ja nabrojati možda biti sretniji, možda riješiti neku svoju životnu situaciju, priču, naravno vezanu za financije koje su eto tako na ovim našim prostorima Hrvatske, Bosne, Srbije, Crne Gore, Makedonije. Ne znam, nazovite i nabrojite još koju zemlju, takvi kakvi jesu. E sad, vi ćete kada dođete u obitelj raditi, na neki način biti zaštićeni, zato jer nećete odmah morati misliti o svim financijama, plaćanju stanarina, skupljanju svih mogućih papira koje vam trebaju da biste bili u nekoj zemlji i tako. Dakle, vi možete sebi odabrati, ok, želim vidjeti Pariz, na primjer. Ili ok, želim ići u Njemačku, nisam nikad tamo bio i želim vidjeti kakav je život tamo. Ili ćete možda poželjeti otići u Finsku, neku europsku zemlju koja je vama bliže. Ne znam, možda ćete poželjeti otići u Kinu, ali s tim da će trošak putovanja i aviona biti malo veći. Sad sve ovisi o tome što ste vi poželjeli. Ja samo govorim da postoji jedan način koji ne iziskuje puno novca i koji vi možete sebi ostvariti, neko vrijeme provesti tako. Ne kažem da ćete tako cijeli život raditi i čuvati djecu. Ali evo, to može biti jedna odskočna daska da upoznate zemlju u koju dolazite bez nekog većeg stresa, jer ćete živjeti u obitelji u kojoj čuvate djecu, imat ćete svoju sobu i moći ćete zaraditi nešto novca za sebe. A kad ste već u toj zemlji, onda ćete moći vidjeti i kakve su cijene i kakve su prilike za zapošljavanje i onda ćete procijeniti da li vi zbilja i želite ostati. To vam daje prostora da isprobate kako zapravo je. Ne onako kako ste vi izmaštali ili čuli od nekoga da je, nego kako zbilja je. Vi ćete, ako to tako odlučite napraviti, otići na stranicu Great Au Pair i napraviti svoj profil, ili ćete možda odabrati neku drugu. Sami se možete javljati obiteljima ili možete odgovarati na poruke koje će oni vama slati, upite koje će oni vama slati. Evo, to je isprobano jer sam ja tako radila. Ja sam bila u jednoj bezizlaznoj situaciji jer jako dugo nisam mogla naći posao i sjetila sam se da su mi najljepši trenuci bili sa mojom djecom i jednostavno sam se prijavila i moj prvi zadatak čuvanja, da tako kažem, je bio u Škotskoj. Eto, ja sam tamo otišla. Ja sad znam da je to jako uzbudljivo za nekoga ko nikada nije nikamo putovao, ko će možda ići sam putovati. To je jedan rizik jer vi ne znate u kakvu obitelj dolazite, da li su njihovi odnosi harmonični ili nisu. Tako da postoji određeni rizik, ali ko ne riskira, taj ne profitira. Evo, to je samo jedan od načina, meni poznat i zato vam ga naglašavam,
kako se može, bez da imate bilo kakvo poznanstvo igdje, da sami učinite nešto za sebe i da promijenite svoj život. Ja ću ostaviti link u opisu videa na tu stranicu gdje možete napraviti svoj profil i želim vam sreću da se zaposlite. To i naravno ne možete raditi do vijeka, to možete raditi dok ste tako slobodni, dok želite imati nova iskustva, nekamo odputovati, a onda će se kasnije kockice vašeg života naravno posložiti. Ovo vam je samo jedna prilika da zaradite nešto novca i nekamo odputujete. Puno sreće vam želim i vidimo se u nekom drugom videu. Ako imate nekih dodatnih pitanja, vi me pitajte. Ja se nisam svega sjetila, svih detalja da vam kažem. Samo vam dajem onu osnovnu uputu kako si možete pronaći posao i otići nekamo gdje možete zaraditi svoj novac. Puno sreće! Vidimo se u nekom sljedećem videu. Pitajte me sve što vas zanima u komentarima. Pozdrav!